Novi put između sela. Urađena glavna ulica, a sada se uređuju i pristupi kućama. Dosta znače meštanima Čalme. Ko nije uradio ćuprije, dobro mu došlo. Da, ali bit će i lepše kao ulica i sve. Pa evo, za nas, sportske rekreativce, to mnogo znači, pošto sad bukvalno prvi put dolazim biciklom do Čalme. A puno bolje. Šta da kažem? Odlično. Zahvaljujući rekonstrukciji puta, pristup Čalmi je bezbedniji, a ide se i korak dalje kako bi se uslovi života stanovnika i na selu podigli na viši nivo. Izuzetno je značajno, evo, vi ste sada imali priliku dođite ovim pristupnim putem od pravca Lačerka ka Čalmi, vidjeli ste koliko je taj put kvalitetno urađen i koliko je dobar, svakako da će ovi sada pristupni prilazi svakom domaćinstvu značiti ljudima koji žive u ovoj glavnoj ulici u selu. Rekonstruisan je put u dužini od 7,7 km, što obuhvata i glavnu ulicu u Čalmi. A sada se uređuju i sve ćuprije ispred kuća koja se nalaze na tom putnom potezu. Sa ovim završavamo ono što je obećano i nadam se da će naši Čalmanci biti zadovoljni time. Koliko imamo informacija od izvođača radova i prema projektu predviđeno da se presuku sve ćuprije koje su na ovom potezu gdje je urađena rekonstrukcija puta, to je negdje oko 84 ćuprije. Tamo gdje ima potrebe uradit će se potpuna rekonstrukcija kao što je ovdje iza nas, a tamo gdje već postoji urađen asfalt samo će se uraditi preslačenje da bi se ujednačio nivo asfalta i nivo saobraćajnice. Također uz put zasađen je i vetrozaštitni pojas, a u narednom periodu bit će urađeno i šljunčarenje atarskih puteva na svim prometnijim pravcima, kažu i saveta mesne zajednice Čalma.